Potparolka Ministarstva spoljnih poslova Rusije Marija Zaharova izjavila na redovnom brifingu da svi umešani u zločin na Kosovu treba da budu kažnjeni. Još jedna istorijska i tragična stranica istorije koje treba da se prisjetimo 2019. godine su događaje iz 1999. godine. Događaje u Jugoslaviji kada je NATO bombardovao zemlju, suverenu državu, prestonicu te države i civile i pri tome upotrebio municiju sa osiromašenim uranijumom, rekla je Zaharova. Pozdravljamo korake srpskih parlamentaraca koji iznose istinu tragičnim događajima u Jugoslaviji u vezi s agresijom NATO protiv te zemlje pod izmišljenim izgovorom u proleće 1999. godine, dodala je ona. Zaharova je istakla da analiza i upoređivanje činjenica za izveštaj poslanika Narodne skupštine Srbije Božidara Delića, koji je penzionisani general i direktni očevidac tih događaja, i ranije predstavljenog izveštaja Severnoatlantskog saveza, jasno pokazuju da izveštaj u NATO-a količina bačenog osiromašenog uranijuma smanjena najmanje 20 puta. Vrijeme je pokazalo da bombardovanje NATO-a nije bilo samo protivzakonita vojna akcija, već i svojevrsna tempirana bomba koja dalje predstavlja prijetnju za zdravlje miliona običnih građana, uključujući i decu, dodala je ona. Zaharova je podsjetila da je tokom te varvarske specijalne operacije, koju cinično nazivaju humanitarnom intervencijom, poginulo oko 2000 civila, od kojih je najmanje 89 dece, a među žrtvama je bilo i kosovskih Albanaca, čim se takozvanim spasavanjem bavio NATO. Zbog upotrebe municije s osiromašenim uranijom zaražene su zemlja i voda u mnogim krajevima, što je dovelo do značajnog porasta onkoloških bolesti, a odgovornost za to niko nije preuzeo. U kontekstu te regionalne teme, ona se dotakla i specijalnog suda koji se bavi zločinima koje su počinili kosovski Albanci. Za sada nema rezultata rada suda osnovanog u Hagu 2008. godine zločine oslobodilačke vojske Kosova. Još niko nije optužen od lica koje su učestvovali između ostalog u kidnapovanju i ubistvima ljudi radi prodaje organa na crnom tržištu, rekla je i zaključila. Ističemo da svi umešani u te zločine treba da budu izvedeni pred lice pravde i dobiju zasluženu kaznu, bez obzira na funkcije koje danas imaju. U isto vrijeme Ameri otkrili kako bi rešili Kosovo. Albancima se ovo nimalo neće dopasti. Karpete smatra da unutrašnje prilike u Srbiji na Kosovu još nisu takve da bi ideja o razmeni teritorija mogla da uspe. On međutim ne vidi plan B za razgraničenje, jer ne vjeruje da bi nastavak dijaloga onako kako ga je vodila šefica evropske diplomatije Federica Mogherini vodio nečemu konkretnom. Mislim da bi Srbija, ako bi htjela da prevaziđe tu barijeru i prizna nezavisnost Kosova, morala da dobije nešto veoma konkretno za uzvrat. Nešto što će građani osjetiti kao vredno, ali mislim da tako nešto još nije na stolu, navaja Carpenter. Kaže da je članstvo u EU dalek put okom kojeg treba ispuniti razne uslove i da to nije dovoljno, te navodi da osnivanje fonda od 10 do 15 milijardi dolara stabilizaciju prilika u Srbiji na Kosovu, u kojem bi mogao da učestvuju Sjedinjene Američke Države, ne bi bilo izvan mogućnosti EU. Na pitanje da li aktualna američka administracija više od prethodne zainteresovan da reši pitanje Kosova, aktualni direktor Penn Biden centra, a bivši savjetnik kadašnjeg američkog potpredsjednika Josepha Bidena, kaže da ne misli da su uložili više diplomatskih napora, ali im odaje priznanje jer žele da istraže svaki ugao i iskoriste priliku da se spor reši. Na kraju će se sve svesti na dogovor velikih igrača, među kojima su Amerika i EU, i na sporazum koji postignu lideri na terenu, što neće biti nimalo lako. Iako, bez obzira na to ko je na vlasti u Vašingtonu, rekao je Carpenter i dodao da, na primjer, podrška ideje o razmeni teritorija nema veze sa partijskim podelom u Americi, jer je ima i među demokratama i među republikancima. Upitan da li je dogovor moguć za vrijeme Trumpove administracije, kaže da je to moguće pod određenim okolnostima, a da mu se ne čini da su unutrašnje prilike u Srbiji i na Kosovu takve da bi ideja o razmeni teritorija mogla da uspe. Carpenter ocjenjuje da iz perspektive Moskve bolje da se održi konflikt između Kosova i Srbije, jer je to, kaže, dozvoljava Rusiji da se predstavlja kao čuvar srpskih interesa i protivnik Kosova. Navodi i da je sezona izbora na Kosovu i u Srbiji loš momenat za dogovaranje međunarodnih sporazuma, te da je i činjenica da Kosovo nema premijera velika prepreka napretku. Ne bih rekao da je dogovor nemoguć, ali čini se malo verovatnim. Carpenter je ponovo odgovorio i ministru spoljnih poslova Ivici Dačiću, za kojeg je ranije rekao da se meša u američku politiku time što poziva Srbe u Sjedinjenim Američkim Državama da glasaju za Trumpa, na što je Dačić rekao da niko nije pominjao mešanje kada su Albanci glasali za Clintona ili kongresmena Eliota Engela.
Carpenter navodi da Dačić ima pravo da podržava koga hoće, ali da kaže nije pametan diplomatski potez da ministar spoljnih poslova Srbije polaže sve nade u jednu političku partiju. Oko Srbije i Zapadnog Balkana, generalno u Americi, postoji konsenzus obe partije i mislim da bi za Srbiju bilo bolje da tako i ostane, a ne da se nešto politizuje, naveo je bivši savjetnik Josefa Bidena, koji je inače aktualni kandidat Demokratske stranke za predsjednika Sjedinjenih Američkih Država. Očigledno je da je anti-Trumpistima dozgrdilo ono što Priština radi. Tu pre svega mislim na sva moguća uslovljavanja u vezi sa dijalogom sa Beogradom i odbijanjem da ukinu takse na robu iz centralne Srbije. Ovo je svakako poruka upozorenja Albancima da paze šta rade i da ne budu tako sigurni da će moći da nastave sa takvim ponašanjem, čak i ako Trump izgubi izbore sljedeće godine, objašnjava jedan od zapadnih diplomata s ogromnim iskustvom u Beogradu, čije se procene gotovo uvijek pokazivale kao tačne. Sagovornik nema dilemu da Carpenterove poruke nisu ni malo slučajno plasirane baš u ovom trenutku. Prethodnih dana, kako navodi, oglašavali su se Damon Wilson iz Atlantskog savjeta, bivši visoki zvaničnik State Departmenta Daniel Fried i Edward Joseph, profesor Univerziteta Anthony Hopkins, svi do jednog eksponenti takozvane duboke države. Njihove strelice bile su upućene ka Beogradu, a ovo je sada očigledno pokušaj da se uspostavi ravnoteža u pritiscima. Spoljnopolitički analitičar Zoran Spasić kaže da Amerikanci, ma kojoj političkoj opciji da pripadaju, konačno viđaju da jedino kompromis može da stabilizuje region i ponudi dugoročno rešenje. Istina da Biden nije okrenut srpskim interesima, međutim, ove izjave mogu imati veliki politički značaj, pošto je predsjednik Vučić više puta potencirao ideju o razgraničenju. To znači da Amerikanci uviđaju da drugog prihvatljivog rješenja za Srbiju nema, jer svaka druga ideja vodi ili potpunoj okupaciji ili nekim budućim sukobima. Diplomate tvrde da čak i da nova vlada u Prištini pristane da ukine takse na robu iz Srbije, što uslov da se pregovori pomere sa mrtve tačke, politički predstavnik kosovskih Albanaca gotovo izvesno ne bi promenili stav da Kosovo treba da ostane teritorijalno cjelovito. U tom kontekstu, sagovornici podsjećaju da se očekuje da narednu vladu predvode Albin Kurti i Isa Mustafa, usvojačeni protivnici ideje o bilo kakvoj podeli Kosova. Također, kao veliku prepreku za sprovođenju delo plana o demarkaciji, izvori vide i tvrdokoran stav pojedinih država, pre svega Nemačke. Nemačka kancelarka Angela Merkel jasno i glasno više navrata poručila da prekrajanje granica nije prihvatljivo na Zapadnom Balkanu, jer misli da bi to moglo destabilizuje ovaj region, podsjećaju diplomate. Maja Carpenter, govoreći o Kosovu, naveo da će se na kraju sve svesti na dogovor velikih igrača i sporazum lidera na terenu. Kako objašnjavaju sagovornici, takvo gledište uskladuje sa načelom Sjedinjenih Američkih Država da ne treba nametati gotova rješenja protivničkim stranama na Zapadnom Balkanu, već će potrebno pustiti da sami dogovore, što je zaokret u odnosu na vrijeme kada je predsjednik Sjedinjenih Američkih Država bio Barack Obama. Daniel Sever, profesor Vašingtonskog univerziteta Johns Hopkins, ocjenjuje da ideja o razmeni teritorija između Srbije i Kosova, poput zombija koji hoda mrtav zemljom, čekajući da neko pokuša da ga živi. Čak, i ako bi to nekako prošlo u parlamentima, pitanje je da li bi uspjeli referendumi o razmeni teritorija u obje države. Srbija će mnogo toga dobiti priznajući Kosovo u njegovim postojećim utvrđenim granicama, otkloniti će se glavna prepreka za članstvo u EU, ubrzati proces pridruživanja i privući mnogi resursi, rešiti goruće pitanje te stvoriti uslovi za unapređenje ekonomskih uslova. Razmena teritorije bi okončala prisustvo Srba južno od Ibra, gdje je većina glavnih verskih objekata destabilizovala Bosnu i Makedoniju, osnažila Putinove pretenzije na Krimu i pomogla Rusiji da nastavi okupaciju delove Gruzije, Moldavije i Ukrajine. Zašto je bilo ko želeo bilo šta od navedenog, smatra Server. Savjetnik za nacionalnu bezbednost Bele kuće John Bolton odložio je posjet u Beogradu i Prištini zato što Kosovo nema vladu, ali ona i dalje u planu, saznaje nezvanično Glas Amerike iz diplomatskih izvora u Vašingtonu. Bolton je planirao da posjeti region krajem avgusta ili početkom septembra, jer će u to vrijeme sa predsjednikom svih američkih država Donaldom Trumpom biti u Parizu na sastanku G7 i u Varšavi na obeležavanju 80-godišnjice početka Drugog svjetskog rata, navodi Glas Amerike uz napomenu da je tražio i potvrdu te informacije o Savjeta za nacionalnu bezbednost Bele kuće i da za sada nije dobio odgovor. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio jučer da Bolton neće doći u posjetu Srbiji jer nema sa kim da razgovara o Prištini, gdje je pala vlada.